Fudbaleri Sarajeva očitali su pravu fudbalsku lekciju ekipi Radnika i sa ubjedljivom pobjedom od 4:1 još više produbili krizu u kojoj se nalazi tim iz Bijeljine. Tokom svih 90 minuta gosti su dominirali, postigli 4 gola, mogli li bar još toliko, čime su nastavili seriju pobjeda od kada je na čelu tima došao trener Husref Musemić. Ako su neki pomislili da je izdanje u Banja Luci protiv Borca te poluvrijeme protiv Širokog bilo nagovještaj izlaska iz krize bijeljinskog kluba, onda su se prevarili. Naprotiv, igra Radnika sve je lošije, ako se što prije nešto drastično ne promijeni, bijeljincima slijedi borba za opstanak. Stručni štab posebno treba da zabrine pristup igri određenog broja igrača, koji lutaju po terenu, ne izvršavaju obaveze na svojim pozicijama, što dovodi do uzastopnih poraza. Možda možemo da razumijemo kada se u napadu ne postigne gol, ne odigra planirana akcija, ali nam nije jasno da igrači ne igraju defanzivu i nema transformacije iz faze napada u odbranu. To se desilo nekoliko puta na meču protiv Sarajeva, a 3 posljednja gola primljena su na skoro identičan način. Lopta je izgubljena na protivničkoj polovini, širili su ruke igrači Radnika tražeći krivca jedni u drugom, a protivnik je iz brzih kontri napadao i postizao golove. I u ovom meču trener domaćih ponovo je kombinovao. Šerbečić je izostao zbog kartona, Arnautović i Vasić počeli sa klupe, a Stojanovića nije bilo ni u protokolu. Hadžić nije dobio šansu ni sa klupe. A evo kako je izgledao sastav Bijeljinaca na meču protiv tima sa Koševa. Na golu je bio Branislav Ružić, a ostali Zvonimir Blajić, koga je u 60. minutu zamijenio Aleksandar Glišić, Slaviša Radović, Domagoj Franić, od 46. minute igrao je Aleksandar Vasić, Dino Beširević, Nenad Srećković, Nedim Mekić, od 67. minute igrao je Davor Arnautović, Demir Peco, Emir Hođurda, Velibor Đurić i Ševko Okić. Ekipa Sarajeva je dolaskom Husrefa Musemića ostvarila 2 prvenstvene pobjede. Eliminisana je iz Kupa Bosne i Hercegovine, a trener gostiju na terenu izveo sljedećih 11. Bojan Pavlović, Dušan Hođić, od 59. minute igrao je Anil Hebibović, Miloš Stanojević, Elvis Sarić, Mersudin Ahmetović, od 81. minute Nedim Hadžić, Aman Rahmanović, od 67. minute Joahim Adubakor, Krste Velkovski, Perica Ivetić, Marko Mihojević, Almir Bekić te Advan Kadušić. Radnik i Sarajevo do sada su odigrali 16 mečeva i statistika je daleko na strani Sarajlija koji su ostvarili 12 pobjeda, a po 2 meča završena su neriješeno i triumfom Radnika. Posljednji put Radnik je slavio u novembru 2012. godine kada je u Bijeljini bilo 2:1. Odmah na otvaranju meča vidjelo se da je tim sa Koševa došao u Bijeljinu po bodove. Po lijevoj strani pobjegao je Almir Bekić, golman Ružić loš u istrčavanju, ali Franić uspio izbaciti loptu u kornir. Nakon ubacivanja iz ugla lopta je pala u kazneni prostor, Rahmanović imao vremena da šutira, a Ružić odbranio. Bilo je to u 3. minutu, a u 11. minutu Zvonimir Blajić ambiciozno pokušava sa preko 20 metara, visoko preko gola. Prvom pogotku gostiju prethodio je pokušaj Dušana Hodžića, nekadašnjeg igrača Radnika koji je izborio korner nakon udarca sa oko 20 metara. Loptu iz kornera ubacio je Elvis Sarić. Ona je došla do jednog igrača Sarajeva koji je igrao glavom. U gužvi koja je nastala, lopta je pogodila u ruku Radovića, a sudija Tomislav Čujić tek nakon žučne reakcije igrača Sarajeva pokazao na bijelu tačku. Uzaludni su bili protesti domaćih jer se sudijska ne poriče. Siguran realizator bio je Krste Velkovski koji je doveo svoj tim u prednost. U nastavku Sarajevo još dominantnije, agresivnije i samo je bilo pitanje kada će domaći primiti drugi pogodak. U 17. minutu pogriješio je Hođurda, bespotrebno izgubio loptu, a Franić još jednom uspio spasiti svoj gol, ovoga puta ispred Hođića. U 30. minutu iz odbrane ispao i Radović, a Velkovski je bio u prilici da poveća rezultat. Jedinu priliku na susretu Radnik ima u 32. minutu kada je napravljen prekršaj Mekićem, a iz slobodnog udarca šutirao kapiten Dino Beširević, a golman Pavlović uz pomoć prečke uspio sačuvati svoju mrežu. U 37. minutu ponovo je Sarajevo u prilici. Sarić je sam, šutira pored gola.
U sudijskoj nadoknadi prvog poluvremena Sarić izvodi slobodan udarac. Lopta, pored kompletne odbrane Radnika, prolazi na drugu stativu, a udarac kapitena gostiju Mihojevića brani Ružić. Kod ove akcije čak pet fudbalera gostiju bili su sami ispod golmana Radnika. Kako se završilo prvo, tako je počelo i drugo poluvrijeme. Rahmanović ponovo iza sebe ostavlja odbrambeni igrače Radnika, ubacuje u kazneni prostor, a Dušan Hodžić za malo je kratak na drugoj stativi. U 54. minutu gosti postižu drugi gol. Bio je to jedan napad domaćih, skoro su svi bili na protivničkoj polovini, izgubili loptu, raspravljali se ko je pogriješio, a Velkovski i Ahmetović došli do kaznenog prostora, a ovaj drugi lagano riješio situaciju. Postigao pogodak, a igrači Radnika još uvijek su se raspravljali ko je kriv za to. Četiri minuta kasnije Velkovski još jednom šutira pored gola. U 62. minutu prilici je Rahmanović, nije bio precizan. Jedinu priliku u drugom dijelu imao je Đurić nakon ubacivanja PC, no njegov udarac glavom nije predstavljao preveliku opasnost za gol Pavlovića. I treći gol Sarajeva bio je plod poklona domaće odbrane. Ovoga puta loptu je izgubio Radović na sredini terena, Kadušić i Ahmetović bili su u kontri, ovaj drugi u kaznenom prostoru je bio sa trojicom fudbalera Radnika, lagano se okrenuo, neometano, šutirao i pogodio mrežu golmana Radnika. Već tada se vidjelo da Bijeljinci djeluju razbijeno i da nemaju snage za pokušaj bilo kakvog preokreta. Četvrti pogodak Radnik je primio u 79. minutu. Ponovo izgubljena lopta na sredini terena, ovoga puta odbran je pobjegao Sarić. Na drugoj stativi je sam kao duh kapiten Mihojević, kome nije bilo teško da se 3 metra pogodi i četvrti put mrežu gostiju. Interesantna je situacija koja se desila u drugom poluvremenu kod ubjedljivog vojstva gostiju, kada su navijači Sarajeva više puta skandirali uprava napolje, iako imaju seriju od 3 pobjede i ubjedljivo vojstvo u Bijeljini. Ali ovo je Bosna i Hercegovina i nas ništa ne treba više da čudi, pa čak i to da navijači Radnika nikako se nisu oglašavali u toku utakmice po pitanju stanja u klubu. Do kraja još jedan pokušaj gostiju. Hebibović pokušava sa oko 25 metara, a u sudijskoj nadoknadi vremena domaći su postigli gol. Solo prodor Aleksandra Glišića, koji je ušao u kazneni prostor gostiju, pored nemoćnog Pavlovića postigao pogodak. Pogodak Glišića došao je nakon 454 minuta i posljednjeg gola protiv Goška u Bijeljini, koji je također postigao Glišić. Na kraju ostalo je konačnih i zasluženih 4:1 za fudbalere Sarajeva, koji su se ovom pobjedom i sa 3 boda priključili gornjem dijelu tabele. Mislim da je moja ekipa danas odigrala dobru utakmicu i da smo tokom cijele utakmice kontrolisali i dosta je preneseno ono što smo se dogovorili. Mislim da smo zasluženo pobjedili, iako smo imali nezgodan poraz, odnosno eliminaciju skupa prije 2 dana, ali eto, sve čestitke mojim igračima koji su uspjeli vratiti poslije te eliminacije. I što kažu, nastavljamo dalje. Za nas je svaka utakmica teška, obzirom da smo u bodovnom minusu, ali eto, nekako malo pomalo se približavamo gornjem dijelu tabele, pa vidjet ćemo dok ćemo dogurati. Težak poraz je za nas, možda najveći kako smo tu u kući, ali čestitam Sarajevu na pobjedi. Ne znam ko preslika na konferencija kada, evo, ne znam ja šta da kažem, mislim da je prvi gol odredio dalje tok utakmice i stvarno da se mi vraćamo na te stvari koje mi ne možemo utjecati, koje mi nismo dovoljno kvalitetni da nakon poklonjenih golova protivniku i sad i protiv željezničara da mi možemo okrenuti utakmicu. I to je nama svima jasno. Mislim za ovakve stvari Sarajevo mnogo velik klub i čestitam im stvarno i ne možemo se poraditi u nekim segmentima. Nemamo mi kvalitet da se vratimo na ovakav način. Na kraju još jednom osuđenje. Nije ovo prvi put da se Radniku sviraju nepostojeći penali. U toku ove godine čak 4 puta su sudije izmislile kaznene udarce protiv Radnika. Nije pomoglo Bijeljincima ni to što su neke sudije dobili suspenziju nakon tih utakmica. Ljubitelji fudbala u Bijeljini čudi kako do sada Radnik nije izgradio svoj status u Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine da mu se makar u Bijeljini sudi pošteno. Posebno iz razloga što sa područja Bijeljinskog saveza imamo veliki broj predstavnika u organima Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Da li oni samo gledaju svoj interes i nije ih briga za klubove odakle su krenuli i delegirani i koji treba da su im baza? No bilo kako bilo, Radnik je još jednom oštećen i možda je i ovaj nepostojeći penal odredio dalji tok meča.
Ovim nikako ne želimo da umanjimo pobjedu gostiju koji su bili apsolutno bolji sastav, ali nadležni u Savezu moraju da povedu računa o dijeljenju pravde na susretima Premier lige Bosne i Hercegovine.